Have they forgotten us yet, little lamb? All still know us, though they try to forget. Soon, we will remind them. Prele podigran fight ovdje od strane Double Aima, znao je tačno koga da isfokusira i kada. Vidjeli smo kako se odmah okrenuo tog Kaiser, je prepoznao nju kao najveću pretnju, bacio je flash, došao do tog drugog, pa i trećeg kill na kraju do Pente. I zaista još jednom neverovatna partija junglera ekipe Asus OG Elite, kao i generalno čitavne ekipe Bruno, neverovatan step up, ali eto Asus sa odličnim gameom dolaze do još jedne pobjede. I killed, I know what to fear for champions. I can't believe you're trolling. Vizor koji će pasti od strane Double Aima, Double Aim solidan damage ovdje radi ostalim igračima ekipe THR-a, Double Aim uspeva sve ovdje da preživi, da pokupi double kill, nenormalnu količinu healovanja, triple ovdje za junglera ekipe Asusa, razmišlja da li da se vrati nazad, definitivno neće to uraditi, ovo će biti kvadra za Double Aima, da li žele da mu dozvole pentu, dajovaći ovdje ekipu ako je tankuju svi igrači Asusa. Prva penta u oficijalnoj partiji, ne mogu ljudi da vam opišem koliko sam srećen i koliko mi je drago što sam zapravo uspio po prvi put da napravim pentu, to je bio jedan od mojih planova tokom pro karijere, tako da presrećen sam, a za vas ide giveaway od strane Asusa, tako da ispratite instrukcije, bit će link u opisu, dijelimo neki dobar mišljski polugu sa mojim potpisom, tako da gledamo se na sljedećem klipu, a vi uživajte u muzici. They become a part of you every time you play, far reaching greatness, relentless, you survive.